novostima TVK 3 u 18.45 gledajte. Poslanici u parlamentu BiH na hitnoj sednici raspravljali o stanju u pravosuđu i migrantima, zatražili formiranje istražne komisije i ostavke VSTS-a. Opozicija u Narodnoj skupštini Srpske poziva na masovno okupljanje sutra veče. Savjet za štampu zahtjeva hitnu istragu tužilaštva BiH o navodnom prisluškivanju medija od strane obavještajno-bezbednosne agencije BiH. Sa panel diskusije Unije udruženja poslodavaca poručeno većom platom zadržati radnike. Konferencije Beba u Prnjavoru i Modriči. Strah je bio meta atentata. Vrijeme sutra, sunčano sa kratkotrajnim pljuskovima. Novosti TVK3 u 18.45.